Na listi smo mi mladi studenti koji ćemo u kombinaciji sa iskusnim kadrom, nadam se, dobro učiniti za ovaj grad u svim sektorima. Ali sačekat ćemo izbore pa ćemo vidjeti postizborne rezultate. Također, htio bih da naglasim da se strogo držimo principa i uputstava iza kojih stoji naš lider, svojevremeno najbolji vaterpolista svijeta, trenutno predsjednik najmnogoljudnije opštine u Srbiji, Novi Beograd, Aleksandar Šapić, koji je na prethodnim izborima imao na nivou Beograda 9,3%, a na nivou najmnogoljudnije opštine Novi Beograd okvirno oko 30%. Nadam se da će takvi rezultati biti u Užicu.